Svakog kolovoza Consumer Reports objavljuje svoja godišnja otkrića o pouzdanosti vozila na temelju podataka 100.000 stvarnih vlasnika. Ono što su otkrili ove godine je uznemirujuće. 15 novih modela koji su se tek pojavili na tržištu ili su nedavno prošli kroz značajna ažuriranja pokazuju obrasce kvarova koje obično ne vidite dok automobil ne napuni 2 ili 3 godine. Ako razmišljate o kupnji jednog od ovih vozila u nadolazećim mjesecima, morate ovo čuti do kraja, jer ono što ću vam otkriti moglo bi vam uštedjeti $1000 na neočekivanim popravcima. Neki od ovih automobila postaće noćne more u jamstvu. Drugi će imati probleme koji se neće ni pojaviti kao nedostaci dok ne bude prekasno. Broj 15. Volkswagen ID4 iz 2026. Problem je ovdje gotovo komičan u svojoj jednostavnosti, ali apsolutno frustrirajući u svojoj izvedbi. Software za infotainment jednostavno se nasumično ponovno pokreće dok vozite. To nije povremeni problem. To je nešto što se događa svaka 2 ili 3 dana, prema izvješćima vlasnika na VV forumima. Kada se to dogodi, gubite navigaciju, gubite kameru za vožnju unatrag, gubite kontrolu klime. Sve nestaje na 2 ili 3 minute dok se sustav ponovno pokreće. Volkswagen zna za to. Bilo je više pokušaja ažuriranja softvera koji su to navodno riješili. Ništa nije uspjelo. Problem seže do integracije Android Automotive koju je VV odabrao za ova vozila. U teoriji to je bila dobra ideja. U praksi je to katastrofa. Vlasnici su potpuno frustrirani jer se vozilo od $50.000 ne bi trebalo ovako ponašati. Consumer Reports označio ga je ocjenom pouzdanosti od 38 od 100. To je opasno nisko. Broj 14. Chevrolet Blazer EV iz 2025. Ovaj model ima popis problema koji je jednostavno smiješan za tako novo vozilo. Prvo, zaslon osjetljiv na dodir redovito se zamrzava. Drugo, sigurnosne kamere s pogledom od 360 stupnjeva ne rade dosljedno. Treće, regenerativni sustav kočenja otkazuje bez upozorenja, ostavljajući vozilo samo s kočnicama trenja. To je sigurnosni problem, a ne samo neugodnost. Chevrolet je uklonio Blazer i V sa svoje web stranice na 2 mjeseca kako bi istražio problem. Ponovno ga je objavio na svojoj web stranici bez jasnog objašnjenja je li problem zapravo riješen. Korisnici izvještavaju da nije. Blazer EV je lansiran kao Chevyjeva zvijezda u električnom segmentu. Bio je to promašaj. Prijavljena pouzdanost je toliko niska da Consumer Reports posebno preporučuje da ljudi pričekaju prije kupnje. Prije nego što vam pokažem broj 13, koji uključuje iznimno popularan model čiji novi baterijski paket gubi domet alarmantnom brzinom. Moram nešto spomenuti. Sve što vam pokazujem u ovom videu samo je jedno poglavlje mnogo veće arhive koju sam sastavio i organizirao na našoj web stranici pod nazivom Garage Secrets, tajne garaže. To je u osnovi potpuni trezor necenzuriranih tehničkih izvješća i industrijskih tajni koje proizvođači i inženjeri pokušavaju zataškati. Tamo vas učimo svim pravim trikovima kako uštedjeti mnogo novca na popravcima, kako izbjeći kupnju modela sa skrivenim tvorničkim nedostacima i, što je najvažnije, kako zahtijevati jamstva i uočiti laži servisa, kako ne biste bili prevareni kada ovi sustavi počnu otkazivati. Trenutno postoji posebna prilika za pristup. Izravnu poveznicu pronaći ćete ispod u opisu i QR kod na ekranu upravo sada za trenutni pristup. To je ostatak skrivene arhive koju brendovi ne žele da vidite. Ali vratimo se na broj 13, jer ono što se događa s ovim Fordovim modelom mijenja pravila igre. Broj 13. Ford Mustang Mach-E iz 2025. Rani vlasnici Mach-E prijavljivali su povremene probleme. Novi vlasnici iz 2025. stalno prijavljuju probleme. Prvi je baterija. Ford je koristio novi paket ćelija koji se degradira brže od očekivanog. Vlasnici gube 10 do 15% kapaciteta u prvih 6 mjeseci. To je neuobičajeno brzo. Drugi je elektromotor.
Neki razvijaju škripavi zvuk koji s vremenom postaje sve glasniji. Treći je sustav punjenja. Vozilo ponekad ne prepoznaje javne stanice za punjenje. Četvrti je mjenjač s jednom brzinom koji povremeno radi nepravilno pri ubrzanju. Ford je svjestan problema s baterijom i navodno radi na ažuriranju softvera kako bi poboljšao algoritam upravljanja toplinom. U međuvremenu, vlasnici voze vozila koja svaki mjesec brže gube domet. Broj 12. Jeep Wrangler 4.3 dizel iz 2026. Jeep je predstavio ovu opciju motora kao učinkovitiji način postizanja veće snage. Ono što se zapravo dogodilo jest da su predstavili problematičan motor koji se ne bi trebao nalaziti u potrošačkom vozilu. 3,0 litreni turbodizelski motor koji je Jeep odabrao ima povijest problema u drugim primjenama. U Wrangleru su se ti problemi umnožili. Vlasnici prijavljuju neočekivano gašenje motora pri malim brzinama. Izvještavaju da sustav ubrizgavanja dizela redovito otkazuje. Najgori problem je što se u nekim slučajevima turbopunjač samouništava tijekom normalnog rada. To znači da ono što je započelo kao problem s povjerenjem pretvara se u račun od $5.000 za zamjenu turbopunjača. Jeep je lansirao ovaj motor bez dovoljne provjere na terenu. Consumer Reports posebno preporučuje da ljudi izbjegavaju ovu opciju motora. Broj 11. Ram 1500 Power Wagon iz 2026. godine. Power Wagon je navodno ultimativna terenska verzija Rama 1500. Ono što se dogodilo 2026. godine jeste da je Ram potpuno promijenio arhitekturu motora, prešavši s 8-cilindričnog V8 na 6-cilindrični V6 s turbopunjačem. Teorija je bila da će to pružiti veći okretni moment uz bolju ekonomičnost goriva. Stvarnost je da 10-stupanjski mjenjač koji dolazi s ovim motorom jednostavno to ne može podnijeti. Vlasnici prijavljuju oštre promjene brzina, prijavljuju kašnjenja u odzivu. U ekstremnim slučajevima prijavljuju da se mjenjač potpuno zaglavi u brzini tijekom vožnje. Ram je izdao ažuriranje softvera. Problem nije riješen. Consumer Reports daje Power Wagonu ocjenu koja ga svrstava među najmanje pouzdana vozila u svojoj klasi. Broj 10. Potpuno novi Nissan Altima za 2026. godinu. Nissan je potpuno redizajnirao Altimu i naizgled zaboravio zašto je prethodni model bio pouzdan. Nova Altima koristi potpuno redizajnirani CVT mjenjač. Činilo se kao dobra ideja. Novi CVT proizvodi abnormalno zujanje koje dolazi iz mjenjača. To je zvuk koji jasno ukazuje da nešto nije u redu. Nissan kaže da je to normalno. Vlasnici kažu da nije. Najviše zabrinjava to što nakon tog zujanja često slijedi stvarno proklizavanje mjenjača. Altima se zaglavi u brzini na nekoliko sekundi, a zatim se iznenada isključi. To je zastrašujuće iskustvo. Consumer Reports preporučuje da se ovaj model ne kupuje u prvoj godini proizvodnje. Broj 9. Toyota Tundra Hybrid iz 2026. Toyota ima izvrstan dosje s hibridnim sustavima. Osim nove Tundre, sustav upravljanja baterijom hibridne Tundre ima temeljnu manu. Baterija se potpuno prazni bez ikakvog vidljivog razloga dok je vozilo parkirano. Kada vlasnik pokuša pokrenuti motor, nema dovoljno napunjenosti za napajanje startera. Vozilo je neispravno. Toyota je izdala ažuriranje. Vlasnici izvještavaju da problem i dalje postoji. Najfrustrirajuće je to što se to događa potpuno nasumično. Neki vlasnici to dožive nakon tjedan dana, drugi nakon mjesec dana. Ali događa se. Consumer Reports napominje da je Toyota obično imuna na ove probleme. Činjenica da se pojavljuju u hibridnoj Tundri sugerira temeljniju manu dizajna nego jednostavan problem s performansama. Broj 8. Potpuno novi Dodge Charger za 2024. do 2025. s Hurricane motorom. Dodge je potpuno redizajnirao Charger i predstavio novi 6-cilindrični motor s turbopunjačem nazvan Hurricane, koji je trebao isporučivati V8 snagu s učinkovitošću 6 cilindara. Ono što se zapravo dogodilo jest da turbo u nekim slučajevima prerano otkazuje.
Ne nakon 80.000 km. Nakon 8.000 km. Simptom je potpuni gubitak snage kada turbo otkaže. Vozilo postaje tromo. Dodge za problem krivi nepravilno motorno ulje, inzistirajući da vlasnici koriste točno navedenu vrstu ulja. Ali čak i vlasnici koji koriste ispravno ulje doživljavaju kvarove. Consumer Reports pomno prati situaciju. Prerano je reći je li riječ o izoliranom kvaru serije ili o sistemskom problemu, ali već postoji dovoljno slučajeva da je Consumer Reports dao Chargeru nisku ocjenu pouzdanosti. Broj 7. Cadillac Lyriq za 2025. do 2026. Cadillac je lansirao Lyriq kao svoje ultimativno luksuzno električno vozilo. Ono što su mnogi vlasnici otkrili jest da baterija od 75 kW ima proizvodni nedostatak. Baterija se pregrijava tijekom brzog punjenja po toplom vremenu. To je rezultiralo s 2 incidenta pregrijavanja baterije koji su doveli do požara, iako nijedan nije bio fatalan. General Motors i Cadillac izdali su preventivni opoziv. No, neki vlasnici su zato saznali iz vijesti, a ne od Cadillaca. Komunikacija je bila loša. Još gore, problem pregrijavanja potencijalno utječe na više vozila nego što Cadillac priznaje. Consumer Reports preporučuje vlasnicima Lyriqa da izbjegavaju brzo punjenje dok se problem ne riješi. Broj 6. BMW iX za 2025. do 2026. BMW je lansirao svoj besprijekorni integrirani sustav prikaza, navodno budućnost automobila. Ono što se dogodilo jest da je to katastrofa pouzdanosti. Zaslon se redovito zamrzava. Navigacijski sustav gubi GPS bez ikakvog vidljivog razloga. Audio sustav povremeno otkazuje. Najgori problem je što kada ovi sustavi zakažu, otkazuje i regenerativni kočni sustav jer koristi istu računalnu kontrolu. To je opasna mana u dizajnu. Jedan vlasnik iX-a prijavio je da je regenerativni kočni sustav otkazao tijekom vožnje na zaleđenoj autocesti. Morao se osloniti isključivo na kočnice trenja u opasnim uvjetima. BMW priznaje problem i radi na ažuriranju, ali taj posao trebao je biti obavljen prije nego što je vozilo pušteno u prodaju. Broj 5. Kia Sportage iz 2026. s 3,3 litrenim turbomotorom. Kia je u Sportageu iz 2026. predstavila novi 3,3 litreni mali motor s turbopunjačem kao opciju. Preliminarni podaci sugeriraju da ovaj motor ima neuobičajeno visoku stopu kvarova pumpe za gorivo. Vlasnici doživljavaju kvarove pumpe unutar prvih 2400 km. Kada pumpa zakaže, vozilo se potpuno gasi. Nema paljenja, nema snage, samo klik od releja pumpe. Kia je u početku krivila benzin niske kvalitete, ali vlasnici koji koriste premium benzin s poznatih postaja imaju iste probleme. Consumer Reports to tretira kao mogući kvar serije u pumpama za gorivo. Kia će vjerojatno pokrenuti opoziv, ali u međuvremenu vlasnici voze vozila koja bi se mogla ugasiti bez upozorenja. Kvar pumpe za gorivo visokog tlaka u ovom motoru iz 2026. proizlazi iz loše kvalitete indukcijskog kaljenja primijenjenog na podizač bregastog vratila koji pokreće klip pumpe. Stalno trenje prerano troši ovaj metalni dio, stvarajući čelične strugotine koje uništavaju unutarnje brtve goriva i uzrokuju drastične padove tlaka u razvodniku goriva. Bez minimalnog protoka goriva, smjesa zraka i goriva postaje pretjerano siromašna u mikrosekundama, prisiljavajući računalo da odmah isključi motor kako bi se spriječilo oštećenje klipa. Ovaj mehanički kvar zahtijeva potpunu zamjenu sklopa pumpe za gorivo i temeljito čišćenje vodova za gorivo. Broj 4. Hyundai Santa Fe iz 2026. s turbo opcijom. Hyundai je redizajnirao Santa Fe i ponudio novu 2,0 litrenu turbo opciju. Sam motor je pouzdan. Problem leži u sustavu usisa zraka. Filter zraka turbopunjača dizajniran je na način da omogućuje ulazak prašine u motor neželjenim putevima. Vlasnici u prašnjavim područjima primjećuju primjetan pad snage motora nakon samo 1000 milja.
Iznutra, njihovi motori oštećuju vrlo fine čestice prašine za koje sustav filtriranja nije bio dizajniran. Hyundai istražuje rješenje, ali to je trebalo biti istraženo prije lansiranja. Vlasnici u prašnjavim područjima posebno trebali bi izbjegavati ovu opciju motora. Kvar usisa ovog motora s turbopunjačem u 2026. godini posljedica je toplinske deformacije plastičnog kućišta filtera zraka, koje gubi perimetralno brtvljenje nakon samo nekoliko sati rada velikom brzinom. Ovaj zazor omogućuje abrazivnim česticama silicija da slobodno prolaze izravno do kompresorskog kotača, turbopunjača i stijenki cilindra, djelujući poput tekućeg brusnog papira koji uništava kompresijske prstenove. Trošenje ovih komponenti uzrokuje gubitak brtvljenja i masivan priljev ulja u komoru za izgaranje, što rezultira gustim plavim dimom iz ispuha i nepovratnim gubitkom snage motora koji zahtijeva potpunu obnovu bloka motora. Broj 3. Genesis GV60 za od 2025. do 2026. Genesis je lansirao GV60 kao svoje luksuzno električno vozilo. Glavni problem je sustav upravljanja toplinom baterije. U vrlo vrućim klimama baterija se više puta pregrije tijekom normalnog punjenja. Ne brzo punjenje. Normalno punjenje. Sustav hlađenja jednostavno ne može održati bateriju hladnom. To značajno skraćuje vijek trajanja baterije. Vlasnici koji žive u vrućim klimama bilježe degradaciju baterije od 18% u prvih 9 mjeseci. To je katastrofalno. Genesis priznaje problem. Kažu da je to softverski nedostatak u upravljanju toplinom koji se može ispraviti ažuriranjem. Ali čak i nakon ažuriranja neki vlasnici i dalje doživljavaju pregrijavanje. Pravi problem mogao bi biti hardware, a ne software. Ubrzano propadanje pogonskog sklopa ovog premium terenskog vozila u 2026. godini uzrokovano je niskim protokom pumpe glikolnog rashladnog kruga, kojoj nedostaje snage potrebne za raspršivanje latentne topline tijekom ciklusa punjenja razine 2. Držanjem baterije na temperaturi iznad 45 stupnjeva Celzija dulje vrijeme, tekući elektrolit postupno isparava, stvarajući naslage metalnog litija na grafitnim anodama. Ovaj nepovratni fenomen smanjuje kapacitet pohrane energije i povećava unutarnji otpor, uzrokujući češće punjenje vozila i značajno smanjenje dometa kada se sustav klima uređaja koristi ljeti. Broj 2. Ford EF150 Lightning iz 2025. s novim sustavom punjenja. Ford je potpuno redizajnirao sustav punjenja EF150 Lightninga za 2025. Novi sustav je teoretski brži. U praksi je problematičan. Priključak za punjenje redovito se pregrijava. U nekoliko slučajeva to je rezultiralo opeklinama na konektoru i vratima teretnog prostora vozila. Ford je izdao sigurnosno povlačenje radi pregleda konektora, ali čak i nakon pregleda neki vlasnici imaju isti problem s pregrijavanjem. To vjerojatno znači da se radi o temeljnoj grešci u dizajnu, u načinu na koji konektor prenosi snagu, a ne samo o proizvodnom problemu. Consumer Reports preporučuje da vlasnici EF150 Lightninga izbjegavaju brzo punjenje u ovom trenutku. Problem pregrijavanja u priključku za punjenje ovog kamioneta tijekom 2026. proizlazi iz upotrebe bakrenih legura niže gustoće u terminalima konektora vozila, što povećava električni otpor pri prijenosu kontinuiranih struja iznad 80 ampera. Povišena temperatura omekšava zaštitnu plastiku utikača, uzrokujući spajanje kontaktnih pinova s kabelom punjača i stvaranje neposredne opasnosti od električnog luka. Iako ažuriranja softvera automatski smanjuju brzinu punjenja kada se otkriju ekstremne temperature, to udvostručuje vrijeme potrebno za potpuno punjenje, negirajući glavnu konkurentsku prednost koju je marka obećala ovim redizajnom. Broj 1. Chevrolet Equinox EV iz 2025. godine. Equinox EV predstavljen je kao najpristupačnije električno vozilo na tržištu.
Ono što Chevrolet nije pravilno komunicirao jest da baterija od 65 kW u osnovnom modelu ima povijest problema s internom povezivošću. To nije vidljivo vlasniku, ali ubrzava vijek trajanja baterije. Vlasnici osnovnog Equinox EV-a prijavljuju degradaciju baterije od 12 do 15% u prvih 6 mjeseci. Chevrolet inzistira da je to unutar specifikacija. Ali kada to usporedite s drugim novim električnim vozilima, koja obično imaju degradaciju od 3 do 5% u istom razdoblju, postaje jasno da nešto nije u redu. Najgore je što se degradacija ubrzava brzim punjenjem, ali mnogi vlasnici osnovnog Equinox EV-a žive u područjima gdje je brzo punjenje njihova jedina opcija. Prisiljeni su birati između brze degradacije baterije ili ogromne neugodnosti čekanja 8 sati na sporo punjenje. Consumer Reports rangira osnovni Equinox EV kao jedno od najmanje pouzdanih vozila 2025. godine i posebno preporučuje kupnju verzije s većim kapacitetom baterije, koja očito nema isti unutarnji nedostatak povezivosti. Prerana degradacija u osnovnoj verziji ovog modela iz 2026. godine izravno je povezana s degradacijom ultrazvučnih zavarivača, koji se koriste za pričvršćivanje bakrenih ploča za spajanje između pojedinačnih baterijskih ćelija. Ove loše veze stvaraju točke visokog otpora koje se pregrijavaju tijekom brzih ciklusa pražnjenja, uzrokujući kroničnu neravnotežu napona koju upravljačka ploča modula ne može ravnomjerno kompenzirati. Kao rezultat toga, sustav onemogućuje cijele skupine ćelija kako bi spriječio katastrofalan kvar, smanjujući iskoristivi kapacitet vozila i prisiljavajući vlasnike da zamijene cijele baterijske module prije nego što uopće završe prvu godinu korištenja. Kupnja automobila na prvi pogled u ovoj industriji najbrži je način da izgubite $1000 na popravcima koji nikada nisu trebali biti vaša odgovornost. Ako ne želite upasti u ove proizvodne zamke ili platiti za pogreške marki 2026. godine, morate preuzeti kontrolu s pravim informacijama. Zapamtite da je ovaj popis od 15 automobila samo vrh ledenog brijega onoga što vam spremamo u Garage Secrets. Uđite odmah skeniranjem QR koda koji vidite na zaslonu ili klikom na poveznicu koju sam uključio u opis ispod. Omogućit ćemo vam izravan pristup zajednici i arhivi gdje analiziramo svaku tvorničku grešku, svaki skriveni tehnički bilten i rješenja koja će vas spasiti od trošenja bogatstva kod mehaničara. Prestanite vjerovati obećanjima prodavača i naučite kako zaštititi svoj novac. Potpuna registracija čeka vas u Garage Secrets. Vidimo se unutra.